Dobar dan, dragi moji osmaci, dobrodošli na još jedan čas matematike. Danas ćemo utvrđivati sistem linearnih jednačina sa dve nepoznate. Da se podsjetimo. Ako su zadate dve linearne jednačine s dve nepoznate za koje se traže zajednička rešenja, onda te jednačine čine sistem od dve linearne jednačine s dve nepoznate. Rešavanje sistema linearnih jednačina je nalaženje zajedničkih rešenja za jednačine koje čine taj sistem. Ako je a1x0 plus b1y0 jednako c1 i a2x0 plus b2y0 jednako c2, tada par realnih brojeva x0 i y0 predstavlja rešenje sistema linearnih jednačina a1x plus b1y jednako c1, a2x plus b2y jednako c2. Ovo je najjednostavniji oblik sistema linearnih jednačina sa dve nepoznate. Imali ste domaći zadatak. Prvi vaš zadatak bio je da sastavite sistem od dve linearne jednačine s dve nepoznate, čije rešenje je par brojeva x i y. Pod a, imali smo da je x jednako minus 4, y jednako 2. Pod b, x jednako minus 8, y jednako 0. Pod v, par 0, 3 polovine. I pod g, minus 3, minus 3. Kako sastaviti sistem od dve linearne jednačine s dve nepoznate? Malo pre smo videli kako izgleda najjednostavniji oblik jednog sistema linearnih jednačina sa dve nepoznate. Šta je naš zadatak? Pošto nam je dato x i y, zamenit ćemo u ovaj sistem x i y, a onda ćemo pokušati da formiramo jedan sistem na osnovu tog rešenja. Ajmo da pogledamo kako to izgleda. Dakle, u ovaj dati sistem zamenit ćemo da je x jednako minus 4 i y jednako 2. Sada, za izabrane vrednosti a1 i b1 možemo da izračunamo c1, a takođe za izabrane vrednosti a2 i b2 izračunat ćemo c2. Pa neka je, na primjer, a1 jednako 2, b1 jednako 3, tada dobijamo da je c1 jednako minus 2. Dakle, minus 8 plus 6 biće minus 2. I neka nam je a2, na primjer, minus 2, a b2 0,5, tada ćemo imati 8 plus 1, a to je jednako 9. I sada nam je samo ostalo da umjesto minus 4 i 2 zapišemo x, i to će biti 2x plus 3y da je jednako minus 2 i minus 2x plus 0,5y da je jednako 9. I evo, formirali smo sistem od dve linearne jednačine s dve nepoznate, čije je rešenje par brojeva minus 4 i 2. U primjeru pod b, x nam je minus 8, y je 0, pa istim postupkom kao i u primjeru pod a, imat ćemo da je a1 puta minus 8 plus b1 puta 0 jednako c1 i a2 puta minus 8 plus b2 puta 0 jednako c2. Uzet ćemo na primjer da nam je a1 0,5, b1 7, u tom slučaju 0,5 puta minus 8 je minus 4 plus 0 bit će minus 4 i za a2 jednako 1,5 i b2, na primjer, jednako 11, izračunat ćemo da nam je to jednako 1,5 puta minus 8 bit će minus 12. Sada je ostalo još da vratimo promenjive x i y i ovaj sistem dve linearne jednačine s dve nepoznate čije će rešenje biti par brojeva minus 8 i 0, bit će 0,5x plus 7y da je jednako minus 4
i minus 1, pardon, 1,5x plus 11y, to je jednako minus 12. U primjeru p, x nam je jednako 0, y nam je jednako 3 polovine. Na ovaj isti način možemo doći, na primjer, do sistema jednačina 9,5 puta x plus 4 puta y da je jednako 6 i minus 7,5x plus 8y da je jednako 12. Naravno, i sva vaša tačna rešenja se usvajaju. U primjeru pod g, kada nam je x jednako minus 3, y jednako minus 3, jedan od sistema čije je rešenje par brojeva minus 3, minus 3, je na primjer sistem 2x minus 2y da je jednako nuli i x plus y da je jednako minus 6. U drugom primjeru, drugom zadatku koji ste imali za domaći, trebalo je ispitati koji su sistemi jednačina ekvivalentni. Pod A je bio dat sistem x minus 2y da je jednako 2 i y da je jednako minus 2. Pod B, y je jednako minus 2, a druga jednačina je da je x plus 2y jednako 1. Pod V, 2x plus 3y je jednako 4 i 0,2x jednako je 1. I pod G, 2x je jednako minus 4, a minus x plus 3y jednako je minus 4. Da bi sistemi jednačina bili ekvivalentni, oni moraju da imaju isti skup rešenja. U primjeru pod A, kada zamenimo da je y jednako minus 2, dakle u ovom primjeru nam je data tačna vrednost za y, pa na osnovu toga možemo da izračunamo x. Kada u ovu prvu jednačinu zamenimo da nam je y jednako minus 2, imat ćemo da je x plus 4 jednako 2, a to znači da je x jednako minus 2 i y jednako minus 2. Da vidimo koje je rešenje ovog primjera pod B. Dakle, data nam je opet tačna vrednost y-a. Y je minus 2, a kada to zamenimo u drugu jednačinu, imat ćemo da nam je x plus 2 puta minus 2 jednako 1, a to znači da je x minus 4 jednako 1, što nam daje da je x jednako 5. Dakle, u ovom drugom sistemu rešenje će biti par y jednako minus 2, a x je jednako 5. U primjeru pod V nije nam baš eksplicitno data vrednost za promenljivu x, međutim, množenjem leve i desne strane sa 5 imat ćemo da je x jednako 5, a 2x plus 3y će biti jednako 4, pa kada umjesto x zapišemo 5, imat ćemo da je 10 plus 3y jednako 4, to je da je x jednako 5, u stvari 3y će nam biti jednako 4 minus 10, što je minus 6, pa zaključujemo da y jednako minus 2, a x jednako 5. I u primjeru pod g, lako zaključujemo da nam je x jednako minus 4 polovine, to je da je x jednako minus 2, a kada to zamenimo u drugu jednačinu, dakle minus minus 2 plus 3y bit će jednako minus 4, odakle ćemo zaključiti da je 3y jednako minus 4 minus 2, a to je minus 6. Dakle, x će nam biti jednako minus 2, a y takođe minus 2. Naš zadatak je da ispitamo koji su sistemi jednačina ekvivalentni, pa pošto u primjeru B i V imamo isti uređeni par za rešenje, dakle x je 5, a y je minus 2, a takođe u primjeru pod A i primjeru pod G imamo takođe isti uređeni par kao rešenje ovih sistema, zaključujemo da imamo dva para ekvivalentnih sistema, dakle ekvivalentni su sistemi A, B
pod A i G, a takođe međusobno ekvivalentni su i sistemi pod B i V. Da vidimo prvi primer za danas. Da li je par minus 2, 1 zajedničko rešenje jednačina, a to u stvari znači rešenje sistema ovih jednačina. Pod A imamo sistem x plus y plus 1 da je jednako nuli i 2x plus 2y da je jednako minus 1. Pod B x minus 2y plus 4 da je jednako nuli i y da je jednako x plus 3. Pod V x jednako 5 minus 7y i 3x minus y plus 7 jednako je nuli. Pod G sistem glasi x plus 2y da je jednako nuli i 0x plus 0 puta y da je jednako nuli. Pod D sistem je x plus 3y da je jednako 1 i 3x plus y da je jednako minus 3. I pod Č 0 puta x plus 0 puta y da je jednako 1 i x plus y da je jednako 1. Pitanje glasi da li su ti sistemi ekvivalentni. Ajmo prvo da vidimo kako ćemo da uredimo ovaj zadatak. Dakle, nam je uređen par minus 2, 1, to znači da x uzima vrednost minus 2, a y će nam biti jednako 1. Potrebno je zameniti te vrednosti u ove date sisteme i na osnovu toga utvrditi da li ćemo dobiti tačne jednakosti. Ako dobijemo tačne jednakosti, onda taj uređeni par jeste rešenje tog sistema jednačina. Ajmo da proverimo prvo primjer u pod A. Dakle, x nam je minus 2, y nam je 1. Pisat ćemo minus 2 plus 1 da je jednako nuli. Za drugu jednačinu to će biti 2 puta minus 2 plus 2 puta 1 da je jednako minus 1. Ova prva jednačina će biti tačna jednakost, međutim, kod ove druge imamo minus 4 plus 2 što je minus 2 da je jednako minus 1, a to je netačna jednakost, pa ovaj uređeni par nije rešenje ovog prvog sistema. U primjeru pod B, ako zamenimo da nam x jednako minus 2, y jednako 1, imat ćemo ove brojevne jednakosti, dakle minus 2 minus 2 puta 1 plus 4 da je jednako 0 i druga jednakost će nam biti 1 da je jednako minus 2 plus 3. U ovom prvom slučaju, u prvoj jednačini, minus 2 minus 2 je minus 4, plus 4 bit će 0, dakle prva jednačina će biti tačna jednakost, a ova druga takođe, ili je 3 minus 2 je 1, pa je leva strana jednaka desnoj i zaključujemo da je uređeni par minus 2 je 1 rešenje ovog sistema jednačina pod B. Pod B, ako zamenimo da x jednako minus 2 i y jednako 1, imat ćemo da je minus 2 jednako 5 minus 7 puta 1, a druga jednakost će biti 3 puta minus 2 minus 1 plus 7 da je jednako 0. Prva jednakost je tačna, 5 minus 7 je minus 2, a druga jednakost nam je minus 6 minus 1, to će biti minus 7 plus 7, to će biti 0, tako da i druga jednakost jeste tačna jednakost. Odavde zaključujemo da je ovaj uređeni par rešenje ova dva sistema jednačina. Ostale ćemo rešiti na ovom sledećem slajdu, dakle isti postupak. X nam je minus 2, y nam je jednako 1. U ovom primjeru pod G dobit ćemo kada zamenimo minus 2 i 1, dobit ćemo tačne jednakosti. U primjeru pod D imamo opet zamenu da x jednako minus 2, y jednako 1. Dobijamo da je prva jednačina tačna, druga nije. Pa onda, pošto ovo druga jednakost nije tačna jednakost, onda ovaj uređeni par minus 2, 1 nije rešenje sistema jednačina pod D. U primjeru pod Č imamo
kada zamenimo da je x jednako minus 2y jednako 1, u stvari prvo jednačenje što god da zamenimo dobit ćemo netačnu jednakost, a u drugoj jednačini takođe ćemo dobiti netačnu jednakost, tako da uređenje par minus 2 je 1 ne zadovoljava ovaj sistem jednačina pod Đ. Dakle, uređeni par minus 2 je 1 je zajedničko rešenje ovih sistema pod B, V i G. Drugi primer glasi koji od navedenih parova jesu rešenja sistema jednačina. Sistem nam je 5x minus y da je jednako 4 i x plus 2y da je jednako 3. A parovi su pod A minus 3, 2, pod B 1 i minus 1, pod V x nam je jednako 0, y jednako minus 4 i pod G x nam je jednako 1 i y nam je jednako 1. U primjeru pod A zamenit ćemo da nam je x jednako minus 3, y jednako 2 u ovaj sistem. Imat ćemo da je 5 puta minus 3 minus 2 jednako 4 i da je minus 3 plus 2 puta 2 jednako 3. Dakle, minus 15 minus 2 bit će minus 17, to nije jednako 4, je takođe sa, u drugoj jednačini sa leve strane ćemo imati 1, sa desne 3, pa pošto to nisu tačne jednakosti, uređeni par minus 3, 2 nije rešenje ovog našeg početnog sistema. U primjeru pod B, zamenit ćemo da nam je x jednako 1, a y jednako minus 1, pa ćemo imati 5 puta 1 minus minus 1 da je jednako 4 i 1 plus 2 puta minus 1 da je jednako 3. I ni ovde nećemo dobiti tačne jednakosti. Vidimo odmah da je 5 plus 1 jednako 6 sa leve strane, a sa desne strane imamo 4, a u drugoj jednačini 1 minus 2 će biti minus 1 sa leve strane, sa desne strane imamo 3. Dakle, ni ovo nisu tačne jednakosti, pa ni ovaj uređeni par nije rešenje ovog našeg sistema. Proverit ćemo i u primjeru pod V. Zamenit ćemo da je x jednako 0, y jednako minus 4. Imaćemo 5 puta 0 minus minus 4 da je jednako 4 i 0 plus 2 puta minus 4 da je jednako 3. I ovde takođe vidimo da u drugoj jednačini nemamo u stvari tačnu jednakost. U drugoj jednačini ćemo dobiti da je minus 8 jednako 3, a to znači da je to netačna jednakost, pa ni ovaj uređeni par neće biti rešenje sistema. I konačno ovaj primjer pod G daće nam tačno rešenje, jer kada zamenimo da je x jednako 1, a y jednako takođe 1, naš sistem će dobiti ovakve vrednosti. Dakle, 5 puta 1 minus 1 bit će jednako 4, što znači da je 4 jednako 4, a to je tačna jednakost, a u drugoj jednačini imamo 1 plus 2 puta 1 da je jednako 3, a to znači da je opet 3 jednako 3, dakle tačna jednakost, pa zaključujemo da je par x jednako 1, y jednako 1, rešenje sistema jednačina 5x minus y da je jednako 4 i x plus 2y da je jednako 3. Sljedeći zadatak glasi neki od parova brojeva 3 minus 1, 1 minus 1, 2, 1, 3 minus 2, 1, 1. Rešenja su sistema jednačina. Pod A imamo sistem 2x plus y da je jednako 5, 3x minus 4y da je jednako 2. Pod B 8x minus 3y jednako je 11, 10x plus 7y jednako je 3. Pod V 5x minus 3y jednako je 2 i minus 2x plus 6y jednako je 4. Dakle, neki od parova brojeva rešenja su sistema jednačina. Odredi rešenja sistema jednačina pod A, B i V. Dugo bi potrajalo ako bismo za svaki ovaj sistem jednačina ispitivali svih ovih pet
pareo brojeva, tako da ću ja odmah zameniti jedan od ponuđenih i to tačno onaj par brojeva koji jeste rešenje sisteme jednačina da bih skratila izradu ovog zadatka. Dakle, za ovaj sistem pod A, 2x plus y da je jednako 5 i 3x minus 4y da je jednako 2, izabrat ćemo par 2, 1 i zamenit ćemo u sistem pod A da je x jednako 2, a y jednako 1 i imat ćemo 2 puta 2 plus 1 da je jednako 5 i 3 puta 2 minus 4 puta 1 da je jednako 2, dobit ćemo dve tačne jednakosti, 5 je jednako 5 i 2 je jednako 2 i zaključit ćemo da je uređeni par 2, 1 rešenje ovog sistema pod A. Mogla sam da proveravam i ove četiri para koje su preostale, međutim ne bi dobila tačne jednakosti, a vi možete iz razonode da proverite. U primjeru pod B imamo 8x minus 3y da je jednako 11 i 10x plus 7y da je jednako 3. Ispitat ćemo da li je par 1 minus 1 rešenje ovog sistema. I nakon zamene imat ćemo da je 8 puta 1 minus 3 puta minus 1 jednako 11. Za drugu jednačinu imamo 10 puta 1 plus 7 puta minus 1 da je jednako 3. I dobijamo dve tačne jednakosti. Dakle, 11 će nam biti jednako 11 i 3 će biti jednako 3. Pa je uređeni par 1 minus 1 rešenje sistema pod B. I u primjeru pod B imamo sistem za koji će rešenje biti par brojeva 1, 1. Kad zamenimo da x jednako 1, y jednako 1, imat ćemo 5 puta 1, minus 3 puta 1 da je jednako 2 i minus 2 puta 1 plus 6 puta 1 da je jednako 4 i opet dobijamo dve tačne jednakosti, pa zaključujemo da je par brojeva 1, 1 rešenje sistema jednačina pod V. Sljedeći zadatak glasi: date sisteme linearnih jednačina svedi na najjednostavniji sređeni oblik. U primjeru pod A imamo jednačinu, to je sistem jednačina 2x minus 2 da je jednako y i y minus 3 da je jednako x. Pod B, 2 što množi x minus 3 minus 3 što množi x plus 2 da je jednako 5y, a druga jednačina nam je 3 što množi x plus y da je jednako minus 2. U primjeru v, x minus 1 kroz 2 plus y da je jednako minus 1 i y minus 2 kroz 3 minus x da je jednako 2. Ajde da svedemo ove sisteme linearnih jednačina na sređeni oblik. Kod ovog prvog sistema samo je potrebno prebaciti nepoznate na levu stranu, poznate na desnu stranu. Dakle, u prvoj jednačini y će preći na levu stranu, a minus 2 na desnu, a takođe i u ovoj drugoj jednačini y će preći na desnu stranu i okrenut ćemo tu jednačinu. Dakle, imat ćemo 2x minus 2 da je jednako y, to je početni sistem, i y minus 3 je jednako x. Kada prebacimo nepoznate na jednu stranu, poznate na drugu, ova prva jednačina će nam postati ovog oblika, 2x minus y da je jednako 2, a kada y pređe u drugoj jednačini na desnu stranu, imat ćemo da je x minus y jednako minus 3 i ovo je najjednostavniji, to je sređeni oblik ovog sistema linearnih jednačina. U primjeru P već moramo malo da sredimo ove izraze sa levih strana ovih jednačina, pa ćemo u primjeru pod B imati sledeće jednačine nakon sređivanja. Imaćemo u prvoj jednačini da je 2x minus 6 minus 3x minus 6 jednako 5y, a u drugoj jednačini nakon sređivanja leve strane imaćemo da je 3x plus 3y jednako minus 2. Kada sredimo još ovu prvu jednačinu, imat ćemo da je minus
x minus 5y jednako 12, a ovu drugu ćemo samo prepisati, dakle 3x plus 3y jednako je minus 2 i ovo je najjednostavniji, to je sređeni oblik ovog našeg početnog sistema linearnih jednačina u primjeru pod B. U primjeru pod B, množenjem prve jednačine sa 2, dakle ako pomnožimo levu i desnu stranu sa 2, u drugoj jednačini pomnožimo levu i desnu stranu sa 3, dobijamo sledeće jednačine. Prvo će biti x minus 1 plus 2y da je jednako minus 2, a druga će biti y minus 2 minus 3x da je jednako 6. Ostaje nam opet samo da prebacimo nepoznate na jednu stranu, poznate na drugu, pa će tim prebacivanjima prva jednačina biti, postaće dakle x plus 2y da je jednako minus 1, a druga jednačina će biti minus 3x plus y da je jednako 8. Sljedeći primjer glasi reši sisteme jednačina. A sistemi su sljedeći. Pod A, 2x minus y je jednako 7, a x nam je minus 3. Pod B, 4x plus 5y jednako je 2, a y je minus 2. Pod V, 4x plus 7y jednako je minus 3 i 2x je jednako minus 5. Nije teško da rešimo ove sisteme jednačina zato što su nam vrednosti pojedinih promenljivih tačno date. Dakle, u prvom primjeru tačno nam je dato koliko je x. U primjeru pod B data nam je tačna vrednost y i u primjeru pod B lako možemo da izračunamo tačnu vrednost za x. Šta ćemo raditi? Samo ćemo se meniti u prvoj jednačini u primjeru pod A, samo ćemo se meniti da nam je x jednako minus 3. Dakle, kad zapišemo umjesto x minus 3, imat ćemo 2 puta minus 3 minus y da je jednako 7, a to znači da je minus 6 minus y jednako 7, odakle možemo da zaključimo da je y jednako minus 13, a samo ćemo prepisati da nam je x jednako minus 3. Dakle, rješenje sistema pod A bit će uređeni par x jednako minus 3, y je jednako minus 13. U primjeru pod B, znamo tačnu vrednost za y, pa ćemo to zameniti u prvu jednačinu i imat ćemo da je 4x plus 5 puta minus 2 jednako 2, a to znači da je 4x minus 10 jednako 2. Odakle ćemo zaključiti da je 4x jednako 12, u stvari da nam je x jednako 3, a y jednako minus 2, pa je ovaj uređeni par rešenje sistema jednačina pod B. Dakle, uređeni par x jednako 3, y jednako minus 2, taj par nam je rešenje sistema pod B. Za sistem pod B imamo u drugoj jednačini da nam je 2x jednako minus 5, to u stvari znači da nam je x jednako minus 5 polovina, a to je minus 2,5. Pa kada to zamenimo umjesto promenjive x u prvoj jednačini, imat ćemo da je 4 puta minus 2,5 plus 7y jednako minus 3. I sada 4 puta minus 2,5 je minus 10. To ćemo ispisati, minus 10 plus 7y bit će jednako minus 3, a x prepisat ćemo da nam je x jednako minus 2,5. Iz ove prve jednačine zaključujemo da je 7y jednako minus 3 plus 10, što je 7, pa je odatle y jednako 1, a x je jednako minus 2,5, pa je ovaj par y jednako 1, x jednako minus 2,5, rešenje sistema pod V. I posljednji zadatak za danas. Sredi sisteme linearnih jednačina, to je dovedi ih na najjednostavniji oblik. Već smo radili takav zadatak, međutim, ovdje su sada malo komplikovanije zadati primjeri. Dakle, jednačine su malo komplikovanije od one koje smo već radili.
U prvom primjeru imamo jednačinu x plus 2 kroz 3 minus y minus 1 kroz 2 da je jednako 5 šestina. Druga jednačina glasi 2 što množi x minus 1 trećina plus 1 polovina što množi y plus 2 trećine da je jednako minus 3 polovine. U primjeru pod b date su nam sljedeće jednačine x minus y kroz 4 minus x plus y kroz 2 da je jednako 1 osmina. Druga jednačina glasi 2x minus y kroz 3 minus 3x minus y kroz 4 da je jednako 5 šestina. Primjer pod b, prva jednačina, x minus y na kvadrat plus x plus y što množi x minus y da je jednako 2 što množi x minus 1 što množi x minus y plus 1, a druga jednačina x plus y kroz 2 minus x minus y kroz 3 da je jednako 1. I primjer pod g, 2x minus 2 jednako je y, a 1 trećina što množi 2 minus x minus 1 polovina x jednako je 3y četvrtina. Ajde da uredimo primjer pod a. Možemo lako naći najmanji zajednički sadržalac za imenioce razlomaka. Za 3, 2 i 6 to će biti 6 i pomnožit ćemo ovu prvu jednačinu u primjeru a sa 6. Pri skraćivanju 6 i 3 ostaće nam 2, tako da ovaj prvi razlomak nakon skraćivanja ostaje nam, dakle, 2x plus 4. Kada pomnožimo 2 sa x plus 2, bit će 2x plus 4. Kod drugog razlomka, kada skratimo 2 i 6, ostaće nam 3, pa će nakon množenja to biti minus 3y plus 3. I u ovom poslednjem razlomku, kada skratimo 6 i 6, ostaće nam 5. Što se ove druge jednačine tiče, takođe ćemo je pomnožiti sa 6 i nakon množenja sa 6 imat ćemo 12x minus 4 plus 3y plus 2 da je jednako minus 9. Kada prebacimo nepoznate na jednu stranu, poznate na drugu stranu, sa leve strane će nam ostati 2x minus 3y, a sa desne ćemo imati 5 minus 7 što je minus 2, a u ovoj drugoj jednačini imat ćemo 12x plus 3y da je jednako minus 9 minus 2 plus 4, a to je minus 7. Pošto imamo još malo vremena do kraja časa, ova preostale tri primjera pod b, v i g, nemamo vremena sada da radimo, zato vam dajem za domaći zadatak, a onda ćemo proveriti narednog časa kako ste se izborili sa ovim primjerima. Dragi moji osmaci, ovo je bilo sve za danas. Hvala vam na pažnji, doviđenja, prijatno.